školski pozdrav i dobrodošli na stadion Miljana Bolje. Utakmica 18. kola prema Telekom premijer nogometne lige Bosne i Hercegovine. Sastaju se Čelik, Porac. Za ekipu gosti u prvih 11. Lučić, Radulović, Jovanović, Crno, Danilović, Ćosić, Rukinović, Bujaković, Vranješ, Janičić, Zikić. Na klupi su Kutić, Volkov, Jakubović, Turanjanin, Čomor, Bosančić, Bujakija. Kapitan je Stojan Vranješ. Ekipa Čelika broj 1, Bojan Pavlović, 4, Falko Brekalo, 5, Almin Čubara, 6, Bernan Vrhovac, broj 8, Anja Vredić, broj 10, Benan Solčinović, 14, Vladimir Grahovac, 20, Ljubiša Pecik, 23, Marko Perišić, 24, Nermin Jamar i broj 25, Ajdi Mahmudović. Rezerve, Milković, Mjesić, Resić, Jurave, Žuljana, Isić i Okić. Kapitan je Benan Solčinović. Sudbeni predstavnici klubova, gosti, glavni trener, Branislav Kulnić, pomoćnici, Darko Maletić i Radovan Jajić. Čelik, glavni trener, Igor Jović, pomoćnici, Slaviša Božičić i Alvin Sapirović. Sudbena lica, glavni sudija Vladimir Gojica, Istočno Sarajevo, pomoćnici, Stepan Pišanović, Istočno Sarajevo, Moame Čaušev, Sarajevo i četvrti sudija, Mateo Musa, Čipuk. Posmatra suđenja je Čema Čavija iz Sarajeva, Beograd, Radika Marić iz Bijeljina. Sekretar kluba Isma Huskić i kapitan Tena Solčinović je u ime menadžmenta upravi kluba stručnog štaba igrača čestitati 31. rođendan najboljim navijačima u Bosni i Hercegovini, ali i širi. Rodio sretan vam rođendan.
Ismael Delić. Od prvih 45 minuta čovjek se 1-0, strelac je Ana Delić u 44. minuti. Thank you.
вышла за брем 4 Александра Львович, а у нее за брем 69 Сечан Буяк. Yeah!
broj 7, Šerker